Poštovani gledalci, pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Češke Miloš Zeman i ja smo saglasni u mnogo stvari, od njega smo doživeli veliko poštovanje prema Srbiji i srpskom narodu, poručio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić na konferenciji sa Zemanom. Češki predsednik je istakao da svaki političar treba da brani interese svoje zemlje, a ne da bude marioneta stranih vlasti, kao i da država koju predvode ratni zločinci ne bi trebalo da se nalazi u zajednici demokratskih zemalja. Plata u javnom sektoru i penzije u narednim mesecima biće veća, a povećana je minimalna cena rada po radnom satu, saopšteno je na konferenciji za novinare, na kojoj su između ostalo govorili ministar financija Siniša Mali i ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević. Radnik u Srbiji od 1. januara 2020. godine po radnom satu minimalno će biti plaćeno 172,5 dinara, pa će tako na kraju meseca u džepu imati 30.022 dinara, što je za 3.000 dinara više u odnosu na lane. Procenjuje se da minimalac u našoj zemlji ima oko 350.000 zaposlenih. Najavljeno je i da će od 1. januara vlada Srbije nastaviti s daljim rasterećenjem privrede, tako da će neoporezivi deo dohotka sa 15.300 biti povećan na 16.300 dinara i takođe će ukinuti 0,5% doprinosa za PIO fond na račun poslodavca. Pored toga što će plate u javnom sektoru već 1. novembra biti povećane i što će penzioneri od 1. decembra dobiti jednokratnu pomoć od 5.000 dinara, a od nove godine i povećanje za više od 5%, i minimalna zarada u Srbiji od 1. januara 2020. godine biće povećana za 3.000 dinara. Fabriku nemačke kompanije za konzerviranje krastavaca i paprike danas su u Gospođincima otvorili predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. U ovu fabriku nemačka kompanija uložila je 4 miliona evra, zaposliće 250 ljudi, a izvoziće 7 miliona tegli konzerviranog povrća. Ovim smo dokazali da u Srbiji postoje uslovi za razvoj prerađivačke industrije, rekao je Mirović. On je podsjetio da je Srbija donedavno obeležila pad u prerađivačkoj industriji, ali da je vlada Srbije novim merama hitno reagovala, što je odmah dalo rezultate. Sada imamo rast od 8,8% u Vojvodini, što možda nije ogroman uspeh, ali svakako jeste rast i dokaz da su vladine mere dale rezultate. Doprinele su i mere pokrajinske vlade, koja konstantno ulaže u poljoprivredu, zaključio Mirović. Radna grupa za saradnju sa OEBS-om i ODHR-om održala je prvi sastanak na kojem su analizirane preporuke OEBS-a za unapređenje izbornog procesa u Srbiji. Članovi radne grupe, kojom predsedava potpredsednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, sagledali su šta je moguće u kratkom roku unaprediti kako bi građani imali još bolji izborni proces. Zaključeno je i da je vlada Srbije dosta toga uradila u prethodnom periodu, pre svega kada je reč o uređenju biračkog spiska koji je, kako je rečeno, daleko bolji i precizniji nego na nekim ranijim izborima, navodi se u saopštenju. Povodom dana Saveza organizacija rezervnih vojnih starešina Srbije i obeležavanja 100-godišnjice od osnivanja i rada ORVVA, organizacija rezervnih vojnih starešina Nove Pazove, sutra će održati svečanu sednicu. Organizacije rezervnih vojnih starešina je osnovana kao Udruženje rezervnih oficira i ratnika 15. septembra 1919. godine u Beogradu na godišnjicu od počinjenja proboja Solunskog fronta. Svečanost u Novoj Pazovi biće u prostorijama šah kluba sa početkom 18 sati. Stanje motoričkih sposobnosti dece osnovnoškolskog uzrasta naziv je projekta koji je podržala opština Stara Pazova u saradnji sa Pokrajinskim zavodom za sport i medicinu sporta. Realizacija projekta počela je danas u Starim Banovcima. Oko 800 mališana od 4. do 7. razreda na teritoriji opštine Stara Pazova proći će kroz proveru fizičkih sposobnosti, a prvi su se testirali učenici u osnovnoj školi Slobodan Savković u Starim Banovcima. Projekat pod nazivom Stanje motoričkih sposobnosti dece osnovnoškolskog uzrasta realizuje Pokrajinski zavod za sport i medicinu sporta, a podržala je i opština Stara Pazova. Cilj je provera motoričkih sposobnosti. Testiranja pokazuju da deca nisu dovoljno fleksibilna. Projektom se obuhvata cela Vojvodina, a po prvi put se ovakvo testiranje radi po školama na teritoriji Staropazovačke opštine. Rezultati će biti prezentovani roditeljima i nastavnicima. Na osnovu rezultata moći će da se vidi gde su najveći nedostaci i koji se problemi mogu otkloniti kod dece zbog njihovog zdravlja i zdravog odnosa prema životu.
Sutra, 12. septembra, zbog elektromontažnih radova u Novoj Pazovi bez struje će ostati potrošači u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića od kućnog broja 69 i 82 do kraja ulice, ulica Blagoja Parovića, ulica Karađorđeva, ulica Pionirska od kućnog broja 28 i 39 do kraja ulice i ulica Sime Šolaje. U slučaju nepovoljnih vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. Prvo u nizu književno veče u ovoj sezoni organizovano u Staropazovačkoj narodnoj biblioteci Dositej Obradović održano je 10. septembra, a priliku da predstave svoja literarna dela imali su savremeni pisci. Među osam književnika i pisaca koji su se predstavili staropazovačkoj publici bio je jedan od najcenjenijih aforističara u Srbiji, Aleksandar Baljak. Prvi aforizam objavio je pre 44 godine, a učio je, kako kaže, od najboljih Brane Crnčevića, Duška Radovića i drugih. Kroz književnu avanturu prisutne je vodio književnik i kritičar Vasa Pavković, koji je istakao ovom prilikom da moderna srpska književnost ima budućnost, što potvrđuje inicijativa Rumske biblioteke koja stoji iza ovakvih susreta. Na književnoj večeri predstavili su se i drugi učesnici treće književne kolonije koja se održala u Rumi, Jelena Lenglod, Bratislav Milanović, Dejan Aleksić, Stevan Tontić, Božidar Pešev i Slobodan Zubanović. Odbojkašice Srbije otputovale su danas u Japan, gde ih očekuje nastup na svetskom kupu. Pored aktuelnih evropskih šampionki, na svetskom kupu igraće i devojke koje su šansu dobile tokom Lige nacija. Srbija će igrati u Hamamatsuu, Tojami i Osaki na svetskom kupu, koji je na programu od 14. do 29. septembra. Pored domaćina učešće su uzele Srbija, Rusija, Holandija, Kina, Koreja, Kamerun, Kenija, SAD, Dominikanska republika, Brazil i Argentina. Sutra ujutru nas očekuje sveže vreme, tokom dana pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti, posle podne moguće pojava kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni, uz kretanju na severini, najniža temperatura od 11 do 17 stepeni, najviša dnevno od 25 do 30 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Hvala na pažnji, prijatno.